Da li je sila iznad pravde? Sutra pripremno ročište u slučaju porodica Starovlah protiv Bosne i Hercegovine. Sutra bi pred sudom trebalo da bude održano pripremno ročište po tužbi porodice Starovlah protiv Bosne i Hercegovine. Otac i sin Jeremija i Aleksandar Starovlah stradali su u akciji Sfora 2004. godine. Posljedice po Starovlahe su veoma teške, naročito za Aleksandra, koji je zbog povreda ostao 100% invalid. Tu noć 31. na 1. april 2004. godine porodica Starovlah nikada neće zaboraviti, nažalost po zlu. U parohijski dom na Palama sat iza ponoći upali su vojnici Sfora u potrazi za tada najtraženijim Radovanom Karadžićem. I tada i danas Sfor tvrdi da je sila koju su primijenili u, kako kažu, vojnoj akciji bila opravdana. Kada mi sprovodimo operacije koje su usmjerene protiv osoba koje su optužene za ratne zločine, mi očekujemo otpor od takvih osoba. I naravno, kao i bilo koja druga vojna, policijska ili sigurnosna institucija i agencija, mi moramo također imati odgovor, proporcionalan odgovor na otpor koji očekujemo. I naravno, žao nam je što su te dvije osobe povrijeđene tokom obavljanja te operacije. Oca i sina Starovlaha iz mrtvih su digli ljekari kliničkog centra gdje su ih liječili naredna 3 mjeseca. Zatim su prebačeni na Vojno-medicinsku akademiju u Beogradu. U Beogradu je Jeremija, zahvaljujući pokojnom patrijarhu Pavlu, nastavio svoj sveštenički zavjet. Aleksandar zbog posljedica svoj posao nastaviti ne može. U toku je procedura odobrenja nacionalne penzije. Kako ovaj slučaj nije razmatrala ni istražna komisija, ni arbitražni sud, zastupnik porodice još u martu 2007. godine podnio je tužbu protiv BiH. Čekalo se 3 godine. Evo, mogu nekako i sa tugom reći, advokat naš je javio da je prva mirna sesija zakazana za 22. sad februar, to je dan rođenja Aleksandrovog, znači za ovaj period nekih 6 godina nismo trebali da brinemo neke druge brige ili da se radimo, veselimo o njegovoj perspektivi života. Pod broj 1 zahvaljuju zbog povelje Ujedinjenih nacija i rezolucije Ujedinjenih nacija koje su donesene da svaka država mora da zaštiti svoje građane, a ako dođe do neke štete da im nadoknadi tu štetu, da je trebala porodicu Starovlah da pozove i da im plati tu štetu, da im se nagodi onako kako bi najbolje mogla da se nagodi, jer bi to bio jedini pravi znak. Zakon kao satisfakciju predviđa novčanu naknadu, ali sasvim je jasno da su fizički i psihički gubici nenadoknadivi. Ali sigurno treba pokušati dokazati da pravda u našem društvu ima gdje da stanuje.